Savez za promjene rješen je da u Derventi na predstojećim lokalnim izborima osvoji vlast i ovoj opštini ponudi bolji život. To je ozvaničeno potpisivanjem protokola o saradnji između predstavnika SDS-a, PDP-a, NDP-a, Srpske napredne stranke i Stranke napredna Srpska, koji su bezrezervnu podršku dali kandidatu za načelnika iz SDS-a Nadetu Planinčeviću, koji kaže da je ovo koncept koji će u Derventi riješiti brojne probleme, kako lokalne zajednice, tako i građana. Za nas, članice Saveza za promjene i zamjene kao kandidata za načelnika, je prvi i osnovni zadatak sačuvati stanovništvo na području Derventske opštine, obezbediti ljudima uslove da za rad, pored rada u Derventi, moramo obezbediti institucionalni autoritet, oni koji budu predstavljali lokalnu zajednicu, da se stave u zaštitu prava građana, radnika ove opštine. Podrška Planinčeviću stiže i od čelnih ljudi Saveza za promjene, koji su prisustvovali potpisivanju protokola o saradnji. Da je Nade Planinčević odličan kandidat za načelnika Dervente, da će on zaista biti načelnik ne samo ove koalicije, nego svih građana, da ne kritikujemo bilo šta izuzev što mislimo da on može da postigne bolje rezultate nego što su ovi sada. Mislim da je ovo odraz nečega što je dobro za Savez za promjene i da na bazi ove formule treba da funkcionišemo u cijelom Savezu za promjene i drago mi da ovo je jedna od opština u kojoj smo brzo postigli dogovor. Nade je izložio jedan dio svog programa koji ga čeka u narednom periodu, ali ovo vrlo bitno da 2. oktobra pokažemo snagu, da ovaj koncept koji mi zastupamo, koji treba da uvede red, rad, disciplinu, odgovornost u svom ponašanju, da se onda prenese i na izbore 2018. godine i da zajedničkim snagama pokažemo da Savez za promjene ima perspektivu i potreban je Republici Srpskoj, ne samo Dervente, nego i svim lokalnim zajednicama i cijeloj Republici Srpskoj. Članovi Saveza za promjene iz Dervente optimisti su pred lokalne izbore i vjeruju da je došlo vrijeme za promjene u ovoj sredini. Smatraju da im pobjeda u ovoj opštini na opštim izborima ostvarenim prije 2 godine daje za pravo da očekuju pobjedu i na predstojećim lokalnim izborima.